dešavali su se mnogi zločini pojedinačno i grupno, naročito na terenu srednjeg i gornjeg visoka. Ljudi su rastrzani konjima i bacani u provalija, ali najveći zločin učinjen deportacijom Jevreja u Pirotu u noći između 12. i 13. marta 1943. godine. U ranu zoru 13. marta jevrejska mahala bila je opkoljena bugarskim žandarmima koji su zakucali na njihova vrata i naredili im da se u roku od pola sata spakuju i ponesu najnužnije stvari i hranu. Sprovedeni su do gimnazijske Sokolane gde su ih zadržali 7 dana.